Prednost ovog našeg sustava je u tome što se može skelirati, znači mi možemo više ovakvih sustava napraviti i onda pomoću nečega što zove swarm dronova ili ti više dronova u isto vrijeme da lete, znači oni mogu puno veću površinu, tako da praktički u jednom danu sa 5-6 ovakvih dronova možemo i 10 hektara proći. Može se vidjeti šta smo dobili nakon 12 godina, to je uglavnom nešto nisko, grmoluko, uglavnom obraslo tim invazivnim vrstama, podi kojih rast ima i sve ostalo, ali to nije bilo ni blizu onome šta je to nekada bilo. Sada imamo potencijalnu suradnju u Kaliforniji koja se sad razvija, imamo u BiH, u Crnoj Gori, Rumunjskoj, dakle na puno mjesta postoji interes gdje već se traži od nas da probamo razviti neke planove.